tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Ovo su vijesti dan. Epidemiološka slika sve teža, bolnički kapaciteti sve puniji. COVAX odgodio pregovore do daljnjeg. Veledrogerija na pragu dogovora sa AstraZenecom za nabavku vakcina za federaciju. U glavnom gradu Bosne i Hercegovine u toku je postavljanje državne zastave povodom obilježavanja Dana nezavisnosti 1. marta. U Srbiji revakcinisano više od 500.000 građana. Krizni štab pooštrio epidemiološke mjere tokom vikenda. Evropska unija do ljeta planira uvođenje digitalnog certifikata o vakcinisanju protiv COVID-19. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata potvrđeno je 469 novih slučajeva zaraze virusom korona, od čega 280 slučajeva u federaciji, 159 u RS-u i 30 u Brčko distriktu. Od posljedica zaraze preminulo je 9 osoba, 6 u federaciji, 2 u RS-u i 1 u Brčko distriktu. Epidemiološka situacija je pogoršana, stoga apel građanima da se pridržavaju mjera, nose zaštitne maske i drže fizičku distancu. A u posljednjih 5 dana registrovan je porast broja novozaraženih, a medicinski kadar je na izmaku snaga. Postavlja se pitanje i opskrbljivanja bolničkih kapaciteta. Vlada kantona Sarajevo putem Zavoda zdravstvenog osiguranja osigurala je 2,5 miliona konvertibilnih maraka za nabavku vakcina protiv virusa korona. Otvorena je mogućnost otvaranja osnovnih škola, odnosno vraćanja osnovaca u školske klupe, jer podaci govore da je minimalan rizik širenja virusa među ovom populacijom. Također neće biti u primjeni mjera 10-dnevne izolacije za osobe zatečene na mjestima gdje se nisu poštovale epidemiološke mjere. Ako znamo da je u okruženju već počela masovna vakcinacija, da smo mi jedini ostali da nemamo vakcinisanih, da nismo ni nabavili vakcine, što je ogromna odgovornost državnih nivoa koji apsolutno nisu reagovali, pa čak ni jučer nisu uspjeli da se dogovore da li će vakcine napokon nabavljati ili neće ih nabavljati. Da, ako je jutrošnja vijest objavljena da je AstraZeneca odložila pregovore sa državnim nivom za nepoznati period, što znači da kroz COVAX mehanizam vakcine neće doći ni u martu ni u aprilu i ko zna kada će doći i ako će uopće doći. Uprkos povećanju broj zaraženih koronavirusom na području Brčko distrikta, dolazi do relaksiranja mjera, osim što se skraćuje policijski sat, građanima se omogućava i proslava svadbi. Štab za zaštitu i spašavanje Brčko distrikta donio je danas naredbu kojom se zabranjuje kretanje osobama na području ovog grada u vremenskom periodu od ponoći do 5 sati ujutro. Rad u ugostiteljskim objektima i drugim aktivnostima u zatvorenim prostorima dozvoljen je do 23 sata. Inače, i na području Brčkog bilježi se povećanje broja novootkrivenih slučajeva infekcije koronavirusom. Direktor veledrogerije Sarajevo Farm Tuzla Farm Edin Hebibović kazao je da je njegova kompanija veoma blizu ozvaničenja dogovora sa AstraZenecom za kupovinu vakcina protiv koronavirusa za federaciju. On napominje da je Sarajevo Farm Tuzla Farm prije 20 dana imala kompletnu dokumentaciju za tu vakcinu, ali da se odustalo s obzirom na to da nije registrovana u Evropskoj uniji. Nakon odustajanja, ova veledrogerija se okrenula pregovorima o nabavci vakcina AstraZeneca. Trenutno se čeka zeleno svjetlo distributera u Italiji, koji je zadužen za pregovore i zaključavanje ugovora za zemlje jugoistočne Europe kada su u pitanju vakcine AstraZeneca. Iako su epidemiološke mjere odavno uvedene, čini se da ih se grad na Neretvi najmanje pridržava. Upravo to je i razlog zašto Mostar broji povećan broj turista uprkos pandemiji virusa korona.
U posljednjih nekoliko dana mostarske ulice imaju veći broj prolaznika, kako domaćih, tako i stranih turista. Lijepo vrijeme i rano proljeće privuklo je veliki broj posjetitelja, među kojima i strane državljane, tačnije supružnike i Kanović iz Njemačke. Kako kažu, dopada im se što se utjecaj pandemije ne osjeti. Više mi ovdje odgovara, definitivno. Tamo su jako, jako stroge mjere, znači mora se držati svega, odstojanje, maske obavezne, znači ovdje je definitivno prelijepo. Užitak ispijanja kafe sa prijateljima na otvorenom građanima se itekako dopada. Ipak nose maske. Ja i prijateljica smo došli eto malo na par dana da obiđemo i skroz smo se iznenadili kad smo vidjeli da su kafići otvoreni, da se normalno može bez maski i tako to, skroz drugačije. I kakav je ovo osjećaj? Pa meni je jako lijepo i opušteno jako. Nosimo u rukama, evo imamo maske, ono je lipo, nemamo šta reći. Iz MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona ističu da nemaju mnogo zabilježenih prekršajnih mjera koje su na snazi od strane federalnog kriznog štaba. Građani Mostara pridržavaju se mjera, ali maske na otvorenom ne nose. Naravno da poštujemo ovako kad smo na razmaku malo, oslobodimo se malo maske da malo zraka svježeg uhvatimo i tako. Što se tiče ustanova, jedino tu stavi masku i onaj... Za dezinfekciju, ovako kad sam manji strajom nisam. Evo, čini mi se sve su prilike da su ljudi osvješćeni o čemu se radi. Evo, ja mislim, pretjerani pa. Daša je nego pretjerano, ovo je čista laž. Bez maske, nasmiješen i veselo. Podaci kojima raspolaže krizni štab HNK ukazuju da se ove sedmice bilježe blagi porasti novozaraženih osoba. Neokupljanje u značajnom broju. Valja reći da je na snazi mjera 30 ljudi na otvorenom, 30 ljudi u zatvorenom prostoru uz poštivanje epidemioloških mjera. Znači, poštovati tu mjeru, nositi masku i u zatvorenom i u otvorenom, koliko god je to već ljudima sigurno i dodijalo. Iako su iz kriznog štaba potvrdili da se vrši redovan inspekcijski nadzor, te da je podneseno nekoliko novčanih kazni za vlasnike ugostiteljskih objekata, mostarske ulice, kafići i parkovi već nekoliko dana su puni. Lijepo vrijeme izmamilo je mnoge građane da budu vani, a za mjeru ograničeno okupljanje niko i ne mari. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo je drugi program reformi nakon sedmica političkih previranja unutar naše zemlje. Dok bošnjačke i hrvatske političke partije zagovaraju članstvo Bosne i Hercegovine u NATO, političke partije sa srpskim predznakom zagovaraju vojnu neutralnost naše zemlje. Ostaje nejasno šta se desilo sa Komisijom za integracije s NATO-om. Integracija ili spajanje nekih dijelova u cjelinu bila je riječ oko koje su se mjesecima lomila koplja kada je riječ o formiranju Komisije za integracije sa NATO-om. Opšte je poznato da političarima u našoj zemlji nije potrebno mnogo kako bi pronašli bilo kakav način za blokade, pa su tako riječ integracije promijenili u saradnju, a osim promjene riječi mijenja se i odluka ministara iz reda srpskog naroda. Naziv komisije i način odlučivanja u potpunosti ispunjava zahtjeve SNSD-a kako u pogledu prihvaćenog programa reformi, tako i u pogledu komisije za saradnju sa NATO-om. Promjena imena sporna je dijelu probosanskih stranaka jer, kako navode, integracija i saradnja u konačnici nemaju isti cilj. Što znači da saradnja može, ali spajanje ne može. Bilo kako bilo, komisiju smo konačno dobili. Međutim, neizvjesno je da li je promjenom naziva došlo do kršenja zakona o odbrani. Ministrica Turković ne vidi ništa sporno, pa već sada objašnjava način glasanja u budućnosti. Imamo dva kruga glasanja, to će biti uglavnom većinsko glasanje, uz predstavnike dva člana iz svakog naroda. U drugom krugu glasanja je nešto olakšano glasanje, dakle imamo opet većinsko sa po jednim predstavnikom iz svakog naroda i to u slučaju ako u 15 dana od prvog odlučivanja ne bude moguće da se usaglase stavovi. Naziv komisije sporan je i opozicionom SDS-u. Poručuju sve je obmana naroda. S druge strane, iz HDZ-a raduju se formiranju komisije i podržavaju je. Pokušana da se izvrši jedna obmana cjelokupnog naroda ovdje u Bosni i Hercegovini samom činjenicom da su samo promijenili naslov dokumenta.
Pa su rekli umjesto integracija, rekli su saradnja i teka nešto tome slično. A kad otvorite taj dokument i pročitate taj dokument, posebno akcioni plan koji podrazumijeva zadatke, nosioce aktivnosti i rokove, vidjet će da se radi o čistom dokumentu koji se odnosi na daljne integracije Bosne i Hercegovine u NATO. Drago mi je da je do tog došlo i da će evo sad možda radi ovo povjerenstvo biti sadržajniji i bolji i uopće suradnja sa NATO skupštinom i NATO savezom. I iz NATO saveza pozdravljaju odluku Vijeća ministara kada je riječ o provođenju programa reformi, dan nakon što je Vijeće ministara usvojilo drugi po redu program, spreman da bude dostavljen u sjedište Alijanse u Briselu. A dokument, odnosno plan reformi, bi se prema najavama trebao naći uskoro na stolu u Briselu. U glavnom gradu Bosne i Hercegovine u toku je postavljanje državne zastave zbog obilježavanja Dana nezavisnosti 1. marta. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike obavještava javnost da u skladu sa zakonom o proglašenju 1. marta Danom nezavisnosti Bosne i Hercegovine, državni organi, preduzeća i druge pravne osobe ne rade na Dan nezavisnosti, saopšteno je iz ovog ministarstva. Dan nezavisnosti obilježava se jedan dan i to na dan samog praznika. U ponedjeljak se navršava 29 godina od kada su građani skoro dvotrećinskom većinom na referendumu odlučili da njihova zemlja proglasi nezavisnost. Mostarski školarci sa svojim učiteljima i nastavnicima danas su tradicionalno obilježili Dan nezavisnosti naše zemlje pod nazivom Naš identitet, naša domovina, Bosna i Hercegovina. Uz poštivanje epidemioloških mjera, mostarski školarci su uz stihove o domovini i zastave Bosne i Hercegovine sa mostova, ulica i trgova poslali jasnu poruku da je Bosna i Hercegovina njihova zemlja u kojoj žele napredovati i ostati. U sklopu programa školarci su danas obišli spomen obilježja, šehitluke i mostove od najjužnijeg do najsjevernijeg dijela kantona, ali i u svojim školama govorili o značaju Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. S obzirom na revidirane higijensko-epidemiološke mjere, odlučili smo se na jedan potpuno drugačiji model obilježavanja Dana nezavisnosti 1. marta i danas u isto vrijeme svi 36 osnovnih i srednjih škola obilježava na vrlo karakterističan način, a to je posjetom spomen obilježjima, mezarima, šehitlucima, na svim mostovima u našem kantonu. Ovdje sam došla sa mojom divnom školom i čitavim kolektivom da obilježimo Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Za mene je Bosna i Hercegovina posebna zemlja, zemlja u kojoj svakako želim napredovati i zemlja u kojoj želim ostati i privući druge da ostane. U organizaciji Memorijalnog centra Srebrenica u Sarajevu je danas organizirana konferencija pod nazivom Prema strategiji 2021-2025. Istina, dijalog, budućnost, koja predstavlja početak rada na strategiji Memorijalnog centra za narednih 5 godina. Organizatori navode kako je cilj Memorijalnog centra Srebrenica da kroz otvorene konsultacije prepozna šta su potrebe i preporuke različitih društvenih aktera i otvori prostor za nove ideje ka pripremi strategije Memorijalnog centra koja će se temeljiti na vrijednostima istine, dijaloga i budućnosti. Radimo ovo kao sastavni dio jednog drugog dijela ovog velikog projekta, a to je uspostava mreže partnera Memorijalnog centra. Zadovoljstvo mi je da saopštim da je predsjednik upravnog odbora gospodin Hafizović nedavno potpisao 20 memoranduma o razumijevanju sa 20 srodnih, sličnih institucija među kojima se nalaze, dakle, muzeji, aktivističke organizacije, organizacije za ljudska prava u Bosni i Hercegovini. U sljedećem koraku će to biti još 20, možda i više partnera na međunarodnom planu, dakle, razgovaramo sa vrlo ozbiljnim institucijama. A u susjednoj Srbiji je revakcinisano više od pola miliona građana. Krizni štab danas je odlučio da pooštri epidemiološke mjere tokom vikenda, pa će tako sve raditi do 14 sati, osim prehrambenih radnji apoteka, medicinskih ordinacija i laboratorija. U Hrvatskoj će od ponedjeljka epidemiološke mjere se popustiti, a doći će i do otvaranja terasa i restorana. Također bit će dopušteni sportovi u zatvorenom. U Budvi je danas dan žalosti zbog velikog broja preminulih od
od virusa korone. Svim ugostiteljskim objektima da mogu usluživati goste na otvorenim terasama i drugim otvorenim prostorima uz pridržavanje epidemioloških mjera, od kojih bi posebno istaknuo da radno vrijeme može biti određeno od 6 ujutro do 22 sata. Zatim da je dozvoljen rad samo na otvorenim dijelovima ugostiteljskih objekata, da pojasnimo, ako terase imaju pregrade i zidove od pleksiglasa, plastike ili stakla, iste se trebaju ili maknuti ili otvoriti, tako da prostor terase bude otvoren i da zrak može nesmetano strujati za cijelo vrijeme dok je terasa otvorena. U okviru Europske unije Mađarska i Slovačka su već poručile kineske vakcine. Mađari su već krenuli da ih poručuju. Nemoguće je doći do određenih količina vakcina ovih proizvođača za... Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen održala je konferenciju za novinare s predsjednikom Europskog vijeća na kraju prvog dana samita lidera Europske unije, na kojem se razgovaralo o krizi izazvanoj pandemijom koronavirusa. Do ljeta planira uvođenje digitalnog certifikata o vakcinisanju protiv koronavirusa. Detaljnije u nastavku priloga. Europska unija ima za cilj do ljeta uvesti certifikate o vakcinisanju koji će omogućiti osobama vakcinisanim protiv nove vrste virusa korona slobodno putovanje. Von der Leyen je naglasila da je pitanje potvrde o vakcinaciji detaljno razmotreno i da je ono za što će se takav dokument koristiti politička odluka koju će donijeti svaka zemlja zasebno. Priprema digitalnog certifikata o vakcinaciji potrajat će najmanje 3 mjeseca. Ako takav certifikat želimo primijeniti do ljeta, države članice trebale bi ga brzo distribuirati zdravstvenim i graničnim organima. Možda će biti potrebno ograničiti putovanja koja nisu nužna, ali mjere bi trebale biti proporcionalne. Vjerujem da će komisija osigurati poštivanje ovih principa. Američki predsjednik Joe Biden naredio je da se izvrše vazdušni napadi u istočnoj Siriji. U napadima je poginulo najmanje 17 osoba. Prema saopštenju Pentagona, gađana je infrastruktura ekstremističkih grupa koje podržava Iran, a akcija je izvedena u odgovor na nedavne raketne napade na američke ciljeve u Iraku. Vazdušni napadi su, kako navodi Voice of America, po svemu sudeći bili ograničenog obima, što smanjuje rizik od eskalacije. Bidenova odluka da Sjedinjene države izvrše udare samo u Siriji, a ne i u Iraku, bar za sada, daje vrijeme iračkoj vladi da sprovede sopstvenu istragu nakon napada 15. februara u kojem su ranjeni Amerikanci. Rumunska pravoslavna crkva nastavit će uranjati novorođenčad u vodu tokom ceremonije krštenja, odbijajući pozive širom zemlje da se promijeni ritual nakon što je 6-sedmična beba umrla nakon krštenja. Beba je umrla od srčanog zastoja nakon tradicionalnog rituala koji uključuje uranjanje djece u svetu vodu 3 puta. Tužitelji istražuju slučaj koji je podijelio crkvene zvaničnike i vjernike, a desetine hiljada Rumuna podnijeli su molbu crkvi da umjesto toga bebama pospu vodu po glavi. Rumunska pravoslavna crkva ima zakonsku obavezu da održava dogmatsko, sakramentalno i disciplinsko zajedništvo i jedinstvo sa univerzalnom pravoslavnom crkvom, saopštio je ovo Sveti sinod, njeno vladajuće tijelo, dodajući da poziva svoje sveštenike da budu odgovorniji. Dnevnik je završen. Od 21 sat vašoj pažnji preporučujemo dokumentarni film Bolo komandant. Hvala na pažnji i ugodna večer.